Planeta 9 je hipotetički objekat u spojenom sunčevom sistemu izvan Kuiperovog pojasa i ova planeta, ukoliko postoji, drastično odudara od svih drugih planeta sunčevog sistema. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo zašto naučnici smatraju da ova planeta postoji i vidjet ćemo kakve su karakteristike ovog hipotetičkog objekta. Nakon otkrića planete Neptun tokom 1846. godine, što je bio zaista neverovatan uspeh jer je njeno postojanje predviđeno isključivo koristeći zakone orbitalne mehanike i na osnovu neslaganja između Uranove predviđene i izmerene orbite, naučna zajednica i astronomi širom sveta su ohrabreni krenuli u potragu za 9. planetom sunčevog sistema. Postojanje Neptuna je skoro u potpunosti objasnilo Uranovu orbitu, ali ipak preostao mali stepen neslaganja u izmerenoj orbiti, što je ukazivalo da se izvan Neptunove orbite nalazi još jedna planeta koja je preliminarno nazvana planetom X. Potragu za ovom planetom je popularizovao čuveni američki astronom Percival Lovell, koji je početkom 20. veka pregledao fotografije noćnog neba koje je uslikao svojim velikim teleskopom, nadajući se da će pronaći planetu koja je prema njegovim proračunima trebala imati masu 7 puta veću od Zemlje i koja se nalazi nekih 47 astronomskih jedinica od Sunca. Nakon Lovellove smrti 1916. godine potragu je nastavio Clyde Tombaugh, koji je bio zaposlen u Lovellovoj observatoriji, i 1930. godine, nakon pregledanja više od 2 miliona zvezda na fotografijama, otkrio je planetu koju je nazvao Pluton. Ispostavilo se da je Pluton daleko manja planeta od predviđene planete X i znatno je manji od našeg Meseca, a kasnije je otkriveno da je neslaganje u Uranovoj orbiti u potpunosti objašnjeno korigovanjem Neptunove mase, što znači da je otkriće Plutona sasvim slučajno, a ne astronomskim proračunima orbite poput Neptuna. Ipak to nije sprečilo astronome da spekulišu o postojanju misteriozne planete X, koja je u narednim decenijama dostigla gotovo mitski status, međutim dalje istraživanja su otkrila postojanje Kuiperovog pojasa, koji pored više miliona manjih ledenih objekata sadrži nekoliko stotina objekata sličnih Plutonu, zbog čega je Pluton kasnije degradiran u patuljastu planetu. 2004. godine grupa astronoma je otkrila transneptunov objekat sa veoma eliptičnom orbitom koja se prostire između 76 i 975 astronomskih jedinica i ovaj objekat je svrstan u kategoriju patuljastih planeta, a nazvan je Sedna po inuitskoj boginji mora. Pored činjenice da smo otkrili još jednu veoma zanimljivu patuljastu planetu koja je po veličini slična kao Pluton, a njena površina je izrazito crvene boje nalik na planetu Mars, ono što je najviše zainteresovalo naučnike i astronome jeste Sednina veoma neobična orbita. Naime, tokom najbližeg dela orbite, Sedna se nalazi gotovo 3 puta dalje od Sunca nego Neptun, što ukazuje da Neptunova gravitacija najverovatnije nema veliki uticaj na orbitu ove patuljaste planete, a što onda otvara pitanje kako je Sedna uopšte dospela u ovakvu orbitu. U narednim godinama otkriveno je još 10-ak objekata iz takozvanog rasejanog diska nalik na Sednu, čime je produbljena ova misterija, a ponuđene su brojne hipoteze poput toga da je bliski prolet druge zvezde gravitacijom izbacio ove objekte u eliptične orbite, ili hipoteza da je tokom formiranja sunčevog sistema izbačena planeta koja je poremetila orbite objekata u Kuiperovom pojasu. Međutim, jedna od uverljivijih hipoteza je iznao astronom koji je učestvovao u otkriću Sedne, odnosno Michael Brown. Brown je u saradnji sa svojim doktorandom Konstantinom Batjuginom iznao hipotezu o postojanju 9. planete daleko izvan spoljnih ivica Kuiperovog pojasa, koja svojom gravitacijom izbacuje objekte poput Sedne u izdužene orbite, a ova hipoteza također pruža odgovor i na još neke misterije Kuiperovog pojasa, što je svakako podiže kredibilitet. U svom prvom radu Brown i Batjugin su tvrdili da planeta 9 ima masu između 5 i 10 zemljinih masa, sa prečnikom između 2 i 4 zemljina, u slučaju da je to terestrička planeta, a da kruži oko Sunca na udaljenosti između 400 i 800 astronomskih jedinica, dok je nagib orbite u odnosu na ravan sunčevog sistema između 15 i 25 stepeni. Ukoliko planeta s ovim karakteristikama postoji,
To bi prema mišljenju ovih astronoma pružilo odgovore na sljedeće 4 misterije. Grupisanje visokoekscentričnih transneptunovih objekata. Nakon otkrića Sedne, pronađeno je još 7 objekata sa sličnim orbitama i brojni astronomi su primetili neobično grupisanje ovih orbita po nagibu u odnosu na ravan sunčevog sistema, ali također i po činjenici da se njihove najbliže tačke orbite nalaze u približno istom delu sunčevog sistema, što dodatno sugeriše da su ovi objekti iz nekog razloga grupisani. Statistički gledano, malo je verovatno da je ovo grupisanje slučajnost, dok bi postojanje masivne planete sa orbitom koja je sa suprotne strane sunčevog sistema izazvalo grupisanje koje je detektovano. Objekti poput Sedne imaju takozvane otkačene orbite izvan Neptunovog uticaja. Ranije smo spomenuli da se najbliže tačke orbite objekata u rasejanom disku nalaze daleko izvan uticaja Neptunove gravitacije, što ukazuje da Neptun nije odgovoran za postavljanje ovakvih otkačenih objekata u ekscentrične orbite, dok bi planeta 9 svojom gravitacijom prišla dovoljno blizu spoljnih ivica Kuiperovog pojasa i izbacila bi tela u stabilne ekscentrične orbite. Poreklo objekata sa visokim nagibom u odnosu na ravan sunčevog sistema. Astronomi su otkrili postojanje nekoliko transneptunovih objekata čiji nagib orbite iznosi između 50 i 90 stepeni u odnosu na ravan sunčevog sistema, što je vrlo teško objasniti gravitacionim uticajem Neptuna i drugih gasovitih džinova, dok je u simulacijama planete 9 njihovo postojanje objašnjeno kroz cikličnu promjenu ugaonog momenta tela u izduženim orbitama usled gravitacije planete 9, koji podiže nagib orbite ovih tela tokom više miliona godina, a zatim ih vraća unazad ka ravni sunčevog sistema. Orbite objekata visokog nagiba koji su udaljeni ispod 100 astronomskih jedinica. Populacija ovakvih objekata može da nastane pod zajedničkim uticajem planete 9 i drugih gasovitih džinova, jer susret transneptunovih objekata sa planetom 9 može da podigne nagib orbite, dok susret sa gasovitim džinovima poput Neptuna može da skrati orbitu na ispod 100 astronomskih jedinica, čime ovi objekti više nisu pod uticajem planete 9. Svi ovi slučajevi zaista ukazuju da 9. planeta postoji, a sa otkrićem novih transneptunovih objekata povećala se uverljivost ove hipoteze i najnoviji modeli ukazuju da planeta 9 ima sljedeće karakteristike. Orbita se prostire između 300 i 520 astronomskih jedinica, što je više od 15 puta dalje nego planeta Neptun, a masa je procenjena na između 4,9 i 8,4 zemljinih, što ukazuje na nekoliko potencijalnih hipoteza o poreklu planete 9. Među planetama sunčevog sistema postoji očigledna podela na manje terestričke planete, od kojih je Zemlja najmasivnija, a zatim sledi drastičan skok do gasovitih planeta poput Neptuna i Urana, koji su 10 puta masivniji od Zemlje. Po ovom aspektu, sunčev sistem odudara od drugih zvezdanih sistema, oko kojih smo otkrili postojanje egzoplaneta, jer najveći broj ovih svetova spadaju u kategoriju mini Neptuna ili super Zemlji, koji imaju masu oko 5 puta veću od naše planete, a što ukazuje da je hipotetička planeta 9 možda poreklom iz drugog zvezdanog sistema i uhvaćena je u orbitu oko Sunca. Također postoji i alternativna hipoteza koja tvrdi da je tokom formiranja sunčevog sistema i migracija gasovitih džinova planeta 9 nastala oko Sunca, ali je izbačena u spoljne delove Kuiperovog pojasa usled gravitacionih interakcija. Spekuliše se da bi ova planeta mogla biti ledeni džin nalik na Neptun ili Uran, ali je moguće i da je više nalik na terestričke planete, ukoliko je to ogoljeno jezgro gasovitog džina, što je u oba slučaja veoma interesantno za naučnike i astronome. Sve što smo do sada naveli zvuči kao zanimljiva priča, ali verovatno se pitate kako je moguće da do danas nismo pronašli ovu planetu, kada teleskopi širom sveta konstantno pretražuju noćno nebo, i zar to nije dovoljan dokaz da isključimo njeno postojanje? Kao i uvek, priča je znatno kompleksnija, ali suština se svodi na to da su detaljne pretrage Kuiperovog pojasa uglavnom fokusirane na ravan ekliptike, dok su daleko manje istražena područja iznad i ispod ravni sunčevog sistema, što i dalje ostavlja mogućnost za postojanje planete 9. Također je važno istaći da ova planeta, ukoliko zaista postoji, najverovatnije ima veoma malu prividnu magnitudu na nebu koja iznosi 22,
što je otprilike 600 puta manje sjajno od Plutona, što drugim rečima znači da bi je čak i najmoćniji teleskopi današnjice teško uočili. Primjera radi, čuveni teleskop Hubble je pre proleta sonde New Horizons pored Plutona uspeo da fotografiše ovu patuljastu planetu sa rezolucijom od samo 15 puta 15 piksela, što je posljedica izuzetno malog ugaonog prečnika Plutona na nebu od 95 milijark sekundi, dok se za planetu 9 predviđa ugaoni prečnik od samo 20 milijark sekundi ili čak manji, što znači da bi čak i James Webb pružio fotografiju planete 9 sa rezolucijom od maksimum 3 puta 3 piksela. Najveća šansa za pronalazak planete 9 jeste puštanje u rad observatorije Vera Rubin u Čileu, što se očekuje krajem 2024. godine, pre svega jer će ovaj teleskop omogućiti snimanje celog neba na svakih par dana, što će omogućiti detekciju bilo kakvog kretanja objekata u Kuiperovom pojasu, uključujući i planetu 9. Ako ova planeta zaista postoji, kakve su šanse da jednog dana posetimo putem svemirske sonde? Nažalost, izgledi za takvu posetu su slabašni, ali teoretski izvodljivi, jer na primjer sonda Voyager 1, koja već 45 godina putuje ka međuzvezdanom prostoru, do sada je prešla samo 158 astronomskih jedinica od Sunca, a već smo rekli da je predviđeno prostiranje orbite planete 9 između 300 i 520 astronomskih jedinica. Ukoliko bismo želeli da lansiramo svemirsku sondu ka planeti 9, nalik na sondu New Horizons, najoptimističnije procene zahtevaju vreme putovanja od nekih 50 godina, ali sa razvojem novih tehnologija, poput solarnih jedara koja bi bila pogurana ogromnim laserima sa Zemlje, moguće je skratiti putovanje na nekoliko decenija. Izvesno je dakle da ukoliko pronađemo planetu 9, najviše podataka o njoj ćemo prikupiti brojnim teleskopima na Zemlji i u svemiru, a na osnovu tih podataka ćemo morati da zaključimo kakve su njene karakteristike. Većina astronoma predviđa da ćemo do sredine naredne decenije ili otkriti postojanje ove planete, ili ćemo definitivno isključiti tu mogućnost, a do tada nam preostaje da spekulišemo o njenim karakteristikama i da se nadamo da će naš sunčev sistem konačno dobiti novog člana planetarne porodice. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.